Dobrodošli. Danas zaranjamo duboko u jedan, prilično kompleksan svet modernih dizel motora. Konkretno, pričat ćemo o sistemima za kontrolu emisije izduvnih gasova, fokus nam je na AdBlue tečnosti i SCR tehnologiji. To su u suštini komponente koje su potpuno promenile pravila igre, ali su sa sobom donele i čitav niz novih, prilično zamršenih izazova. Znate onu priču, a možda ste nažalost i doživeli. Vozite moderan automobil, putnički ili teretni, i odjednom on izgubi snagu. Upali se lampica, motor pređe u onaj čuveni limp mod i jedva da se vuče po putu. To nije neki slučajan kvar. To je zapravo namerna, unapred programirana reakcija sistema. Ali zašto bi sistem to radio? Odgovor je, kao što ćete vidjeti, mnogo složeniji nego što se na prvu loptu čini i krije se u samom srcu tehnologije o kojoj danas pričamo. Da bismo uopšte shvatili zašto motor sam sebi ograničava snagu, moramo prvo da pogledamo zašto ovi sistemi uopšte postoje. A razlog, verovali ili ne, nisu performanse motora. Razlog je zaštita životne sredine, koja je vođena izuzetno strogim zakonskim propisima. Sve, ali baš sve, počinje ovde. Vladine agencije, kao što je, na primjer, američka EPA, imaju zakonsku obavezu da štite kvalitet vazduha koji svi dišemo. Na osnovu zakona, kao što je čuveni Clean Air Act, oni definišu koliko tačno zagađujućih materija jedno novo vozilo sme da ispusti. I proizvođači automobila tu nemaju izbora. Oni jednostavno moraju da dizajniraju vozila koje će zadovoljiti te sve strože standarde. A ono što je ovde zaista važno i što ovaj citat pokazuje, jeste da se ne radi samo o nekim apstraktnim brojevima i propisima. Radi se o direktnoj, dokazanoj vezi između onoga što izlazi iz auspuha i javnog zdravlja. Upravo taj mandat, ta obaveza, tera inženjere da stvaraju neverovatno sofisticirane tehnologije. A jedna od ključnih je upravo SCR. Dobro, sad kad znamo zašto, vreme je da pređemo na kako. Kako za Boga inženjeri uspevaju da zadovolje ove ekstremno stroge standarde za azotne okside, koje znamo pod skraćenicom NOx, a oni su jedan od glavnih zagađivača iz dizel motora? Odgovor je čista hemija. Selektivna katalitička redukcija, ili skraćeno SCR, je u suštini jedna minijaturna hemijska fabrika ugrađena pravo u izduvni sistem vozila. Njen jedini zadatak je da uzme veoma štetne azotne okside, NOx, i da ih, koristeći AdBlue tečnost, što je zapravo precizan rastvor ureje u demineralizovanoj vodi, pretvori u dve potpuno bezopasne supstance. A to su azot, koji čini 78% vazduha koji dišemo, i obična vodena para. Dakle, ceo proces se svodi na ova 4 ključna koraka. Prvo, sistem ubrizgava jednu vrlo precizno određenu količinu AdBlue-a direktno u vreo tok izduvnih gasova. Zatim, ogromna temperatura momentalno razlaže ureu na amonijak, hemijski NH3. Posle toga, gasoviti amonijak i štetni NOx gasovi zajedno ulaze u SCR katalizator. I tu se, na jednoj specijalnoj keramičkoj podlozi, dešava magija, ključna hemijska reakcija. Konačni rezultat, štetni gasovi su pretvoreni u bezopasan azot i vodenu paru. Naravno, sva ova hemija se ne dešava nasumično sama od sebe. Da bi sve funkcionisalo apsolutno besprekorno, potreban je mozak operacije. A u ovom slučaju taj mozak je jedan vrlo sofisticiran digitalni sistem koji sve nadgleda i kontroliše u realnom vremenu svake milisekunde. A kako sistem zna šta da radi? Tu na scenu stupaju dva ključna čuvara. NOx senzori. Zamislite ih ovako. Ulazni senzor, onaj pre katalizatora, je izviđač. On meri koliko je zagađenja motor upravo proizveo. Na osnovu tih informacija motorni kompjuter, ECU, izračunjava tačnu dozu AdBlue-a. S druge strane, izlazni senzor, posle katalizatora, je inspektor. On meri rezultat i proverava da li je sistem obavio posao kako treba. On je, tako reći, živi dokaz, svedočanstvo o efikasnosti celog procesa. I sad se vraćamo na ono naše početno glavno pitanje. Šta se dešava kada ova neverovatno složena mreža hemije, senzora i softvera zakaže? Bilo da je u pitanju prazan AdBlue rezervoar, neispravan senzor ili kvar pumpe. Tada na scenu stupaju te rigorozne zaštitne mere, ograničenja snage motora. Pogledajte samo ovaj grafikon iz jedne studije. On savršeno prikazuje kroz šta vozač prolazi. Prvo,
Pojavi se upozorenje na instrument tabli, na ovom testu to se desilo nakon otprilike 150 pređenih kilometara. Ako se to upozorenje ignoriše, sistem kreće postepeno da smanjuje snagu motora. U posljednjoj, finalnoj fazi, kao što vidimo ovdje, brzina vozila može biti ograničena na samo 8 km na sat. To je bukvalno brzina hoda. A zašto su kazne tako, brutalne? Zato što su posljedice kvara ogromne. Ovaj grafikon to najbolje pokazuje. Ovo su rezultati merenja na stvarnom test vozilu. Kada je SCR sistem isključen ili ne radi kako treba, emisija azotnih oksida skače u nebesa. U ovom konkretnom slučaju, skoro 5 puta iznad zakonom dozvoljene granice. Dakle, ograničenje snagi nije tu da bi nas nerviralo, već da nas natera na popravku i spreči masovna zagađenja. Sa ovolikom kompleksnošću jasno je da popravka ovakvih sistema postaje pravi pravcati izazov. I to nas dovodi do perspektive tehničara, ljudi koji moraju da razumeju svu ovu tehnologiju do najsitnijih detalja kako bi uopšte mogli da reše problem. Vidite, za mehaničare ovo odavno više nije samo posao sa ključevima i uljem. Neophodni su im napredni dijagnostički alati. Oni moraju da rade takozvane bidirekcione testove, gde praktično alat komanduje sistemu šta da radi. Na primjer, da testira protok AdBlue injektora. Moraju da tumače stotine specifičnih kodova grešaka i možda najvažnije od svega, nakon što zamene deo, moraju da jave kompjuteru vozila da je ugrađen nov deo. A to se radi kroz proceduru resetovanja ili adaptacije. A evo i kako to izgleda u praksi. Ovo je primjer ekrana sa dijagnostike, konkretno procedura za resetovanje DPF sistema, koji je usko povezan sa SCR-om. Nije dovoljno samo fizički zameniti komponentu. Tehničar mora da uđe duboko u softver vozila i resetuje naučene vrednosti kao što su nivo pepela ili čađi u filteru. Ako se ovaj korak preskoči, džabe ste radili. Sistem će i dalje misliti da je stali pokvareni deo tu i problem se uopšte neće rešiti. I tako smo, zatvorili pun krug. Krenuli smo od onog frustrirajućeg gubitka snage, prošli kroz globalne emisione norme, zaronili u kompleksnu hemiju i završili sa naprednom dijagnostikom. Sve je povezano. I to nas na kraju ostavlja sa jednim ključnim, otvorenim pitanjem, dok regulatori nastavljaju da pooštravaju standarde, a tehnologija postaje sve složenija i složenija, gde je tačka preloma? Koliko kompleksnosti jedno vozilo može da podnese pre nego što pouzdanost i troškovi održavanja postanu prosto neodrživ teret za vlasnika? To je izazov sa kojim se danas suočava čitava autoindustrija.